Zagrljaj premijera Indije Narendre Modija sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom uoči samita NATO uznemirili su američke zvaničnike, piše agencija Bloomberg. Zagrljaj Modija sa Putinom uoči ključnog samita NATO koji američki predsjednik Joseph Biden održava u Washingtonu uznemirili su američke zvaničnike koji su tešnje veze sa tom azijskom zemljom označili kao kamen temeljac svoje spoljne politike, navodi se u članku. Kako se ističe, američki zvaničnici su sigurni da će američko-indijski odnosi prevazići ovu epizodu kroz nastavak otvorenih razgovora. Istovremeno su priznali da je poseta Modija u Rusiju bila teška i neprijatna za Bidenov tim. List podsjeća da je Modi tokom posete pozdravio ruskog predsjednika kao prijatelja te da je njegovo putovanje u Moskvu donijelo dublju civilno-nuklearnu saradnju dve zemlje, a najavljeno je proširenje diplomatskog prisustva Indije u Rusiji. Prenosi portal informer.rs.